Proteklih mjeseci vlada Unsko-sanskog kantona usmjerila se na sređivanje javnih financija, prije svega saniranje naslijeđenih dugovanja, te u zadnjih mjeseci po dana na planiranju budžeta za 2019. godinu. Ponuđeni nacrt od 224,6 miliona maraka je realan iznos u odnosu na priliv prihoda i obaveze koje je kanton dužan da servisira, istakao je premijer Mustafa Ružnić. Shodno ocjenama i shodno mišljenju Federalnog ministarstva financija kojeg smo dobili, radi se o realnom budžetu koji je prvi realan budžet u posljednjih 10 godina, koji nema ličnih želja, koji nema lažnih obećanja, koji nema projekata koji će biti paravan podrške u Skupštini Unsko-sanskog kantona. Ma koliko njegovi prethodnici govorili da su također donosili realne budžete, premijer Ružnić ne dijeli to mišljenje, a na osnovu zatečenog stanja u financijama, nakon što je preuzeo dužnost kantonalnog premijera. Stanje se uspjelo donekle popraviti, pa se tako došlo do pozitivnog tekućeg bilansa od 8 miliona maraka. U nacrtu budžeta predložena su povećanja u različitim segmentima. Povećanja, znači grant sport, povećanja grant kulture, demografija. Kada u pitanju poljoprivreda, ne samo povećanje poticajnih sredstava, nego sredstava koja će koristiti za razvoj. Također, kada u pitanju privreda, znači povećanje financijskih sredstava, znači za pomoć našim privrednicima. Pojačan je budžet za policiju, za njeno opremanje, više sredstava je za jačanje javnog zdravstva, ali i obrazovanja u svrhu poštivanja kolektivnih ugovora. Planirani su i veći iznosi za boračke stipendije, Fondaciju za podršku odbrani bivših pripadnika 5. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. Novina je i da se uvodi grant za demografska pitanja. To je prvi put predloženo sada u ovom budžetu. A misli se na mlade, možda na treće dijete, uglavnom, pomaganje mladih bračnih parova s ciljem da ostanu na ovom kantonu, da se ne iseljavaju. To je bio prvenstveni motiv toga. Iako još nisu razrađeni detalji, baš za koju tačnu namjenu će biti ta sredstva utrošena. Koliko god za kratko vrijeme uspjeli poboljšati financijske tokove u budžetu, ministar financija ipak upozorava da će trebati još dosta poraditi na njegovoj stabilizaciji. Znači, samo dugoročni dugovi su nešto manje od 70 miliona konvertibilnih maraka, trenutno iznose na 31.12. Nevezano još za van sudska, odnosno za sudska izvršenja, znači presude koje su postale pravosnažne, 78 miliona konvertibilnih maraka bez kamata. O nacrtu budžeta sada se treba odrediti Skupština Unsko-sanskog kantona. Vlada kantona dala je zeleno svjetlo na programe rada i financijske planove Zavoda zdravstvenog osiguranja i Zavoda za javno zdravstvo. Kada je u pitanju Zavod zdravstvenog osiguranja, usvojen je zaključak koji se odnosi na funkcionisanje komisija koje određuje ova ustanova. Na kojem se obavezuje Zavod zdravstvenog osiguranja da u roku od 15 dana mom ministarstvu dostavi sve podzakonske akte vezano za način imenovanja komisija koje Zavod plaća. A ova ustanova danas je dobila i novog vršioca dužnosti direktora Sanela Bajramovića. Ujedno, ministarstvo je u obavezi da pokrene proceduru oko imenovanja direktora na period od 4 godine. Podršku vlade dobila je informacija o primjeni alternativne krivične sankcije, rad za opće dobro, kao i još niz drugih tačaka koji su se našli na sjednici.